Zabilježili su Buharija i Muslim, znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odredio mikate ljudima koji dolaze s različitih strana. Pa je odredio za stanovnike Medine Zulhulejfu. I ona je udaljena oko 410 km od Mekke. I to je najdalji mikat ujedno. Najudaljeniji mikat od Mekke. Za hadžije koji dolaze iz pravca Šama odredio je Džuhfu. I ona je daleko 185 km od Mekke. Za stanovnike koji dolaze iz Neđda, to je taj istočni dio u odnosu na Meku, odredio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme Karnul Menazil. I to je najbliži mikat. On je udaljen oko 75 km. I odredio je za stanovnike Jemena Jelemlem. On je udaljen oko 120 km od Mekke. Kaže poslanik sa hadisu, hunne le hunne omen eta alejhinne min gajri ehrihinne li men arade el hađe ul umra. Kaže, ovi stanovnici su za ove, ovi mikati su za ove stanovnike ili za njihove stanovnike i sve one koji prolaze tim putem iako nisu od njihovih stanovnika ako žele da obave hađ ili umru. Pa znači, Šamija došao, boravio u Jemenu kod tetke jedno vrijeme, išao u posjetu, išao da sluša hadise, išao da stječe nauku i krenuo na hadž. On ne mora vraćati se na Džuhfu, ići sjeverno pa se onda vraćati nazad ponovo južno. Nego je dovoljno znači da prođe ili da zaustavi se kod Jelemlema, jer on prolazi, znači on prolazi tim šta? On prolazi tim putem. Pa, prolazeći tim putem, dovoljno je da nijeti šta? Hadž ili umru na mjestu gdje je, znači, predviđeno da se uđe u obrede. Ti mikati pripadaju, znači, tim stanovnicima i svima onima koji prolaze tim putem. Bez obzira da li stanovali u tim mjestima ili ne. A svi oni koji su između mikata i Mekke nijete iz svojih kuća. Pa i Mekije čak nijete iz svoje kuće. Nijete iz svoje kuće. I ljudi koji obavljaju temetu isto tako nijete iz mjesta gdje su odsjeli. Nakon obavljene umre.